Prošlog četvrtka i petka osnovna škola Miloš Tenjanski srpskog ITB-a bila je domaćin 28. republičkog prvenstva u malom fudbalu za pionire. Organizator je bio Savez za školski sport i olimpijsko vaspitanje grada Zrenjanina, a pokrovitelj Skupština opštine Žitište. Takmičenje je otvorila savjetnica u Ministarstvu prosvete Milena Petrin Dorić. Dragi učenici, poštovane koleginice i kolege, dame i gospodo. Čast mi je da vas u ime Ministarstva prosvete i svoje lično ime pozdravim i poželim uspeh na današnjem 28. tradicionalnom takmičenju iz oblasti fizičke kulture u kategoriji mali fudbal za pionire. Ministarstvo prosvete dugi niz godina prati realizaciju takmičenja i ovo takmičenje je jedno od izuzetnih takmičenja i po uspesima i po organizaciji. Stoga nije slučajno što je Ministarstvo prosvete odlučilo da u svoj kalendar o realizaciji takmičenja i smotri uvrsti srpski ITB, malo mesto na rumunskoj granici u srcu Banatske ravnice za domaćina današnjeg takmičenja. Na današnjem takmičenju vi nećete samo afirmisati nastavne sadržaje iz predmeta fizička kultura i fizičko vaspitanje, nego ćete pokazati i svoja dostignuća, vještine, umenja i sposobnosti iz van nastavnih aktivnosti. Međutim, cilj takmičenja nije samo to. Cilj nam je da se družite, da sklapate trajna prijateljstva, da iz ravničarskog Banata, koji vas je širokih ruku i otvorena srca prihvatio i iznedrio današnji dan zajedno sa vama da provede, da ponesete sećanje na mesto. Ja ovde moram zaista s ponosom da kažem kao i tebejka, u kojem je gotovo 100 godina u srpskom ITB i u Sokolsko društvo iznedrilo, odnosno zatrlo stazu negovanja fizičke kulture. U nadi da današnje takmičenje neće biti poslednje u srpskom ITB-u, ja vas još jednom pozdravljam. Svim takmičarima koji su na prethodnim nivoima takmičenja postigli izuzetne rezultate i plasirali se za republičko takmičenje, još jednom čestitam. Čestitam njihovim nastavnicima na uspeh, na istrajnost, na doslednost, na strpljenju zbog kiše koju nismo mogli predvideti. Želim svima uspeh i ovo takmičenje danas proglašavam otvorenim. A raspored ekipa po grupama odredila je svetska juniorska šampionka u skoku u dalj, Zrenjaninka Ivana Španović. Učesnike su pozdravili i generalni sekretar Saveza za školski sport i olimpijsko vaspitanje Srbije Slobodan Čičanović i predsjednik Saveza za školski sport grada Zrenjanina i olimpijski šampion Milorad Stanulov. U ime Saveza za školski sport i olimpijsko vaspitanje Srbije želim da se zahvalim što ste otvorili vrata svojih kuća i primili u goste sve ove naše drage takmičare pionire koji će vam prikazati šta su sve naučili za ovo vreme iz malog fudbala. A mislim da dobro igraju, jer su i do sada pokazivali dobre igre. Želim vam puno uspeha na ovom dvodnevnom takmičenju i dobar uspeh u školi. Ovi koji su u osmom razredu da se uspešno upišu u srednju školu koju žele i dalje da nastave da se bave sportom. Hvala. Dragi učesnici, pred vama su dva dana sportskih nadmetanja, gde ćete pokazati svoje veštine i umeće u malom fudbalu. Ali, dragi učesnici i dragi domaćini, pred vama su dva dana druženja, gde treba da se bolje upoznate, družite i srpskom ITB-a ponesete najlepše uspomene. Svima srećno i živjeli. Hvala. Posle dvodnevnih zanimljivih utakmica, prvo mesto i zlatna medalja pripali su osnovnoj školi Vojvoda Mišić iz Beograda. Srebrnu medalju osvojili su pioniri osnovne škole Ivo Andrić iz Radinaca kod Smedereva, a bronza je pripala osnovnoj školi Isidora Sekulić iz Šajkaša. Od četvrtog do devetog mesta plasmane su ostvarili osnovna škola Kralj Petar I Niš, Jovan Ivanović Zmaj Novi Kneževac, 8. septembar Pirot, Svetozar Marković Lapovo, Miloš Crnjanski Srpski ITB i Stana Bačanin Lešak Kosovo i Metohija.
Gosti su bili smešteni kod svojih vršnjaka u Srpskom i Novom Itebeju, a osnovna škola Miloš Crnjanski na čelu sa direktorkom Svetlanom Kerekeš bila je izuzetno dobar domaćin. Sponzori takmičenja su bili Zemljoradnička zadruga Mrkšićevi salaši, Zemljoradnička zadruga Bratstvo i jedinstvo, Samostalna trgovinska radnja Bata junior, Lovačko društvo Fazan, Mesna zajednica Srpski Itebej, Loyal projekt Zrenjanin i Vujić voda Valjevo.